najpre lokalna samouprava treba da u budžetu svom za neku narednu godinu predvidi iznos sredstava za tu namenu. Nakon toga, s obzirom da to prevazilazi, da kažem, određeni limit, nakon toga mora se sprovesti javna nabavka. To obično ide preko portala javnih nabavki. Kada se sprovede javna nabavka, znači, naručioc je opštinska uprava određena, oni rade konkursnu dokumentaciju, oni definišu šta žele osigurati i od kojih rizika i na koje sume po štetnom događaju. Nakon toga sprovode javnu nabavku, biraju osiguravača, odnosno pružaoca usluge i nakon toga zaključuju ugovor sa osiguravačem. Ko plaća to? Sama lokalna samouprava, građani? Tako je, ne. Lokalna samouprava iz budžeta, to je onaj prvi korak koji sam pomenula,